Već za nekoliko dana dio novca koji je prikupljen na donatorskoj konferenciji u Briselu, a koji je namijenjen za obnovu poplavama uništenih domova u našoj zemlji, mogao bi biti operativan i njegovo trošenje pažljivo će se nadgledati. Dio novca bit će usmjeren u budžete, a drugi dio kroz Evropske razvojne agencije i nevladine organizacije. Za pola godine svi domovi koji su u Bosni i Hercegovini uništeni u poplavama i klizištima trebali bi biti obnovljeni. Tako bi do nove godine prva faza obnove zemlje trebala biti završena. Distribucija prvih 42 od ukupno 85 miliona eura pomoći iz IPA fondova je u toku. Najveći dio novca vjerovatno će biti usmjeren kroz evropske i međunarodne organizacije. Dio novca od međunarodnih financijskih institucija otići će u državne i entitetske budžete. Drugi dio novca, pomoć od zemalja Europske unije, bit će usmjeren kroz razne projekte i po pravilima Europske unije. Tako će se rekonstrukcija objekata vršiti posredstvom UNDP-a u saradnji sa domaćim i stranim nevladinim organizacijama koje već imaju iskustva na tom planu. U trošenju novca očekujemo učinkovitost i transparentnost. Naravno, sve će se nadgledati. Biće upriličeni sastanak predstavnika vlada zemalja kako bi bili definisani prioriteti. Transparentnost očekuju i građani. Većina njih, kako kažu poučena ranijim iskustvima, nema povjerenja u domaće političare, pa vjeruju evropskim. Mislim da je to sasvim normalno s obzirom na sve ono što se dešavalo u proteklom periodu. Mislim da će to otići na drugu stranu. To je dobro i što je Evropska unija dala uslov da se mora prikazati kome i šta dato. Sudeći dosadašnje iskustvo, otićemo za 10-20%. Moramo steći povjerenje od Evropske zajednice da novac neće otići u privatne džepove. Mislim da se neće baš pravedno raspodijeliti. Da baš puno vjerujem, ne vjerujem. Prema dosadašnjim iskustvima nekako nemam baš povjerenje. Nadam se da će sredstva koja dolaze najugroženijim ljudima biti potrošena tamo gdje su najpotrebnija. Ja sumnjam da će to biti kako treba i ništa više. Pa mislim da bi donatorska konferencija trebala da bude jedan, hajmo reći, test za ovu administraciju, za ovu našu državu. Test vrijedan 809,2 miliona eura, koliko nam je obećano na donatorskoj konferenciji. Ipak više od pola tog novca Bosna i Hercegovina će po povoljnim uslovima morati vratiti. I cannot give you the exact. O tačnim brojkama još je rano govoriti, ipak moja gruba procjena je da su od ukupnog novca oko 40% donacije, a 60% krediti. Bilo kako bilo, David je najavio isporuku građevinskog materijala već u narednim sedmicama.